Në hotelin Bellevue mbajtakimi i 58 me radhë i punëtorëve të shëndetësisë në Maltezi nga data 28 deri me 31 maj. Ky takim tuboi mbi 150 punëtorë të medicinës të profileve të ndryshme nga Malezi, Serbia, Bosnia-Hercegovina dhe Maqedonia, por nga komuna Ulqinit nuk kishte pjesëmarrës. Janë prezentuar mbi 100 punime nga të gjitha fushat e mjekësisë, me theks të veçantë tek infeksionet intrahospitalore. Përfaqësuesja e asociacionit Vesna Raosavljevic deklaroi se të gjithë pjesëmarrësit në fund do të fitojnë certifikat. Asociacija zdravstvenih radnika i ove godine u Ulcinju proslavlja svojih 58. susreti međunarodnog karaktera, učestvuje ih oko 100 učesnika, učesnici su iz svih profila zdravstvene struke. Na našem skupu su i koleginice i kolege iz okruženja, iz Srbije, Makedonije i Bosne. Imamo oko 100 radova, teme se izlažu u vidu okruglih stolova, plenarne tematike, radionica i usmene prezentacije. Naš skup vodi računa da ono što ovdje inoviramo, pokažemo, prikažemo, prenesemo u svojim radnim kolektivima, steknemo novo znanje, novo iskustvo i sa tim sebi i svojim pacijentima njima olakšamo njihov tok liječenja, a nama poboljšamo sa tim novim inovacijama rad i u profesiji koje se bavimo. I ove godine Asocijacija zdravstvenih radnika svojim kolegama dodijela je 3 srebrne plakete. Prvu srebrnu plaketu dobila je koleginica Vera Popović iz opšte bolnice Bar, drugu je dobila koleginica Željka Vasiljević iz opšte bolnice Nikšić i treću nagradu je dobila koleginica Mersada Kalač iz Doma zdravlja Rožaje. To su koleginice koje su svo vrijeme bile sa nama, koje pomažu asocijaciji sa svojim radom, sa pisanjem radova i prenose svoje znanje i naše iskustvo sa ovog skupa u svoje radne kolektive. Ndërkaq në kryetari i asociacionit Zoran Popović më shumë undal tek tema që janë trajtuar në këte takim. Në skupu je prezentirano oko 100 radova, među ostalime bile su, dominirala je tema intrahospitalnih infekcija koje je prezentirala profesor dr. Vineta Vuksanović, šef katedre za medicinsku mikrobiologiju na Medicinskom fakultetu. Pored toga bili su genetski modifikovani mikroorganizmi. Interesantna iskustva su prenešena iz regiona, znači sa područja Srbije. Predsjednica zdravstvenih radnika Srbije izložila je pitanje zdravstvene njege, pitanje pacijenata koji umiru. Znači, bilo je, sestro, da li sam i ja na redu, pošto je bilo u jednoj prostoriji gdje su umirali bolesnici u intenzivnoj njezi i onda je došao neki sledeći, znači dva pacijenta su umrla i došao neki sledeći koji je smatrao da je on na redu pa je pitao sestro da li sam ja na redu. Znači zaista dosta komplikovanih tema, savremenih tema iz oblasti medicine je danas prezentirano i juče na skupu gdje su ljudi stekli nova iskustva. Mi smo kao organizatori se potrudili da ljudima, znači sve to što je izloženo na skupu izdamo u zborniku radova, zatim smo im podijelili sertifikate, znači svim učesnicima da je bio, znači skup je bio edukativnog karaktera, gdje su oni stekli nova znanja, nova iskustva, razmijenili između sebe iskustva i znanja i samim tim poboljšali svoje mogućnosti i pristupe nekim novim tehnologijama, saznali o nekakvim novim dijagnostikama koja su trenutno trend u svijetu. Organizatori takimit është Shoqata punëtorëve të shëndetësisë, ndërsa financoj Fondi Republikan i Shëndetësisë. Motoja i takimit ishte shëndeti në radhë të parë.